Poštovani prisutni, imam posebnu čast da u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sandžačkoj, a i široj javnosti, predstavim odlikovanje sa ukazom kojim je Aćif Efendiju Hadži Ahmetovića odlikovao predsjednik Republike Albanije, njegova ekscelencija Ilir Meta, 29. juna 2022. godine. Tu je pred vama. Najviše državna odlikovanja su, pored Aćif Efendije, dodjeljena i drugim značajnim historijskim ličnostima iz Sandžaka. Odlikovani su posthumno Ahmed Daca, Mula Jakup Kardović, Ferhat Beg Draga, Nedžib Draga, Ajdin Draga, Derviš Mitrovica i Dželal Mitrovica. Aćif Efendija Hadži Ahmetović je odlikovan najvišim državnim priznanjem herojstva Republike Albanije, Vitez Skenderbegovog reda. U obrazloženju ovog ukaza predsjednik Albanije stoji: Aćif Efendiji Hadži Ahmetoviću posthumno se dodjeljuje orden Viteza Skenderbegovog reda sa posebnom zahvalnošću za doprinos za odbranu od asimilacije i nestanka Albanaca u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, kao i za očuvanje integriteta albanskih teritorija, sa izuzetnom zahvalnošću za uzvišenu borbu tokom Drugog svjetskog rata u odbrani nedužnog bošnjačkog i albanskog stanovništva koje su četničke bande pokušale da istrebe u Tirani 29. juna 2022. godine, gospodin Ilir Meta. Uvaženi prisutni, ovim smo iscrpili večerašnji program obilježavanja Dana samopredjeljenja. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Eselamu alejkum i svako dobro.